primjena zakona o kontroli i ograničenoj upotrebi duhana, duhanskih i ostalih proizvoda za pušenje u Federaciji Bosne i Hercegovine počinje od 28. maja ove godine, iako je zakon stupio na snagu u maju prošle godine. Za konačnu provedbu zakona potrebno je donošenje pravilnika koji bi ponudili jasne smjernice i procedure inspektorima da mogu nadzirati i kontrolisati njegovo provođenje. Kako nam je kazao pomoćnik federalnog ministra zdravstva Vedran Marčinko, u toku je izrada pravilnika o uslovima za posebne prostorije za pušenje u smislu izuzetaka od zabrane pušenja. Mi smo kroz program rada Vlade Federacije i program rada Federalnog ministarstva zdravstva predvidjeli da ćemo ovaj pravilnik donijeti u drugom kvartalu ove godine, 2024. Tako da je i gostelji će imati dovoljno vremena, 6 mjeseci od stupanja snagu pravilnika kad ga objavimo u službenim novinama, da usklade svoje poslovanje sa navedenim pravilnicima. Marčinko ističe da su predviđena još dva pravilnika koji se trenutno ne mogu donijeti budući da zadiru u jedinstveno tržište Bosne i Hercegovine. Dodaje da se mora sačekati da entitet RS i Brčko distrikt Bosne i Hercegovine također usvoje pomenuti zakon. Kasim Selimović, predsjednik Udruženja trgovine, ugostiteljstva i turizma u Kantonalnoj privrednoj komori Tuzla, smatra da je usvajanje zakona pozitivan potez za Federaciju Bosne i Hercegovine, jer pratimo zakonsku regulativu Evropske unije, ali i zbog činjenice da je zdravlje na prvom mjestu. Biće teško mnogima da se naviknu, biće otpora i tome slično. Međutim, mi se zahvaljujemo i za godinu dana ovaj period koji je iza nas, koji je bio tako reći probni period navikavanja. I evo, ja lično opet mogu da kažem, sprovodio sam u mojim objektima i nije bilo neki problema niti poteškoća. Ne mora znači da to neće biti u narednom periodu kad se već počnu primjenjivati i sankcije. Međutim, znači sve do individue, kako će se ko ponašati, a s druge strane, znači nadležne institucije, ukoliko znači žele da sprovode zakon, one moraju da štite poslodavce. A nadzor nad primjenom ovog zakona obavljaće federalna, odnosno kantonalne uprave za inspekcijske poslove, kao i kantonalna ministarstva unutrašnjih poslova. Za njegovo kršenje predviđene su kazne u rasponu od 300 do 5000 konvertibilnih maraka. Kazne će se početi naplaćivati 12 mjeseci nakon početka primjene, odnosno stupanja pravilnika na snagu. Građane Tuzle pitali smo podržavaju li zabranu pušenja. Nek mene koji ne pušim ostave da puše da živime. Nije prijatno da se puši u zatvorenoj prostoriji, pogotovo gdje imaju djeca, gdje imaju možda starije i bolesni, to bi zabranilo. Biće nezadovoljni ugostitelji, to znam. A da li će biti da se odvoji prostor za pušače i nepušače, to bi moglo malo izbalansirati. Podržavam, ne treba u zatvorenom pušiti. A zakon podržavaju i ljekari. Načelnik klinike za plućne bolesti u KC Tuzla, Dženan Halilović, stava je da je zakon o zabrani pušenja trebalo donijeti znatno ranije. Imamo jedan potencijal rasta karcinoma pluća, hroničnih oboljenja plućnih koji su svake godine po nekakvoj našoj evidenciji u laganom porastu. Ne moramo govoriti samo o karcinomu pluća, govorimo i o hroničnom opstruktivnom plućnom bolesti, govorimo i o astmi i ostalim plućnim oboljenjima. Podsjetimo, Bosna i Hercegovina se nalazi na listi 13 vodećih zemalja u svijetu po konzumiranju duhana.